Samo jedan ćemo primjer navesti, onoga čuvenoga Seida ibn Amir al-Džumahija, koji kada mu je bio je namjesnik i bio je najsiromašniji kao namjesnik, bio najsiromašniji, možda sam ja govorio u ovoj džamiji. A onda Omer, koji je bio halifa, čuje zato da je namjesnik najsiromašniji u tom mjestu, u Homsu, u današnjoj Siriji. I pošalje mu 1000 zlatnika da se oporavi malo taj namjesnik, koji platu što dobije podijeli. Nikad u kuć mu plata nije ušla, sve podijeli drugima siromašniji. Pa on postao najsiromašniji. Nema ništa u kući. I on čuje zato i pošalje mu 1000 zlatnika. Kada smo donijeli 1000 zlatnika, on kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. A žena čuje to i kad su oni otišli, ona izleti, kaže šta je to bilo, je li to ne do Allah, halifa Omer umro. Pa bela je sad u islamskoj državi, kaže ženo još gore od toga. Kaže da nije muslimanska vojska ne do tjelna na frontu izgubila. Kaže ženo još gore od toga. Pa zar ima išta gore od smrti halife i od gubljenja muslimanske vojske na frontu? A on joj kaže ima ženo, došao dunjaluk da uništi moj ahiret. Kaže, hoćeš li mi pomoć da se spasim? Kaže, žena, hoću, ona još ne zna o čemu se radi. Kaže, halifa mi je poslao 1000 zlatnika, pakuj odmah po nekoliko zlatnika u jednu kesu i odmah dijeli prije ahšama i mraka da sve raspodijelim, da u našoj kući ne ostane. Pogledajte tog imana, ljudi moji. Mi bi vriskali od sreće kada bi nam neko donio 100.000 eura, ne bi ti niko izlazio iz kuće, to bi ti dobro zamandalio vrata i prebrojio sa svojom hanumom, razumijete, i onda bi još naručio 3 velike torte, pozvao bi komšiluk pa da ih častiš. A vidite, on kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Mi smo Allahovi, mi se njemu vraćamo. A kad to izgovaramo? Kad neko umre, vidjeli ste gotovo, kod nas se najviše to izgovara. To jasno govori o imanu. A ko je taj iman usadio u njih? Allahov miljenik i poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. E taj iman nama danas treba.